Sedmica borbe protiv tuberkuloze prilika je da se podigne svijest javnosti o tuberkulozi i poziva na veće napore da se spriječe i pojačaju nastojanja za okončanje globalne epidemije. Navodi se kako tuberkuloza ostaje jedan od najsmrtonosnijih zaraznih ubica na svijetu. Svakog dana više od 4100 ljudi izgubi život od tuberkuloze, a blizu 28.000 ljudi oboli od ove bolesti koja se može spriječiti i izliječiti. Globalni napori u borbi protiv tuberkuloze spasili su oko 66 miliona života do 2000. godine. U Crvenom križu visoko aktivni su već nekoliko dana po ovom pitanju. Evo u toku je nedjelja borbe protiv tuberkuloze. Kao i prethodnih godina, tako i ove godine smo zadužili određeni broj markica. Te markice su u apojenima pola marke jednostavnije da bi shvatili naši građani. Sve te markice su distribuirali 6 osnovnih i 4 srednje škole. Tako da smo određeni broj markica ostavili za naše prirodne subjekte. Zamolio bi ovaj put kad se pojave naši volonteri u određenim prirodnim subjektima da prihvate te markice. Sad prikupljeni prihod ide za oboljene tuberkuloze na njihov račun. Organizacije unutar strukture Crvenog križa Federacije Bosne i Hercegovine će širom federacije tokom ove sedmice organizirati edukativna predavanja i radionice za različite ciljne grupe o temi prevencije i provođenja mjera zaštite i samozaštite, organizirat će akcije darivanja krvi, distribuirati markice koje su štampane posebno za ovu sedmicu.